Petorica od osam ranjenih Izraelaca prebačena su u najbližu bolnicu. Napad se dogodio 3 do 4 kilometra istočno od mjesta na kojem stojim. Napad je izveden kod kontrolnog punkta, na jednom od glavnih puteva koji vode u okupirani istočni Jeruzalem. Incident se dogodio tekom prometne gužve, dok su se vozila usporeno kretala kroz kontrolni punkt. Prema izraelskim sigurnosnim dužnosnicima, trojica napadača dovezla su se iz područja Betlehema. Dvojica su ubijeni na mjestu napada, dok je treći likvidiran tijekom bijega. Ovaj napad moramo posmatrati u širem kontekstu. Naime, od 7. listopada dogodila su se tri oružana napada u blizini okupiranog istočnog Jeruzalema. S jedne strane, postoje nezamislivo velike napetosti zbog zabrane pristupa kompleksu Džamija Al-Aqsa. S druge strane, napad na izraelske doseljenike poput ovog predstavlja svojevrsnu reakciju na izraelsku politiku koja se provodi na okupiranoj zapadnoj obali.